Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, 1. i 2. januar su neradni dani. U skladu sa tim, većina javnih preduzeća i ustanova i u Novom Pazaru organizuje redukovani, odnosno praznični režim rada. Građani koji treba nešto da završe u bankama, poštama, opštinskim ili gradskim službama, da predaju dokumenta za ličnu kartu ili plate račune, moraće da sačekaju do četvrtka, 3. januara. Tokom novogodišnjih praznika hitna služba Novopazarskog doma zdravlja radiće u punom kapacitetu, a najmlađe pacijente dežurni lekari primaće u dispanzeru za decu kod autobuske stanice. Dežurna apoteka tokom praznika biće prva gradska na šetalištu, koja će raditi skraćeno od 8 do 18 časova oba praznična dana. Prema informacijama iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, za ekipe održavanja vodovoda organizovano je dežurstvo tokom praznika. Za higijenu grada i pražnjenje kontejnera brinuće također dežurne ekipe javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća. Autobuski prevoz na teritoriji grada i u prigradskim naseljima biće redukovan u danima praznika, dok će sve međugradske linije sa novopazarske autobuske stanice redovno saobraćati, a zbog uobičajeno pojačane frekvencije saobraćaja tokom praznika, očekuje se i pojačana kontrola saobraćajne policije na teritoriji Novog Pazara.